Dragana Topalović. Biljana Marinko. Zahvalnicu dobija i Milenka Zlatanović. Takođe i Aleksandra Pulja. Pozivam i Jasnu Todorović. Zahvalnica i za Milicu Alić. Vredna je bila i Jadranka Durmišević. Svetlana Manić. Jasmina Kirov. Jasmina je za drugim razredom. Pozmi Osilu da se javi i ustane. Ona je zauzeta. Ne prekida se posao. Pozitivna energija, kako rekao smo. I Slavica Jovanović.